إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وغفر الله لنا ولكم. Mi nastavljamo sa našom započetom temom, a to u stvari kratki komentar na tri osnovna načela na knjigu, znači tri osnovna načela od autora šejha Muhameda ibn Abdul Vehaba. Došli smo do prvog načela u dijelu koji govori o vrstama ibadeta. Samo da naglasim da ću nastojati da idemo brže sa kraćim komentarom da bi što više uzeli, pokušati da obradimo sve inšala danas, ako bude moguće, za lavu pomoć. Znači, došli smo do dijela koji govori o vrstama ibadeta, odnosno autor knjige kaže da naveo vrste ibadeta, pa prošli put smo spomenuli, znači, da su to dova, kaže minhu dua wa haufu wa rađao wa tevakul, kaže o vrsta ibadeta su dova, strah, nada, oslonac na Allaha dželešanuhu, ragbe wa rahbe wa hašije wa hušu i tako dalje, istijanetu, istijazetu, i kaže, da ne prevodim, jel, doći nam ponovo ti nazivi, ti vrsta ibadeta, i kaže, vogajru zalike min enva'il ibadat allati emar Allahu biha kulliha. Kaže kulluha lillahi ta'ala. I kaže, druge vrste ibadeta koje je Allah šanu naredio, sve te vrste ibadeta pripadaju Allahu dželešanu. Naravno, dokaz za to da svi ibadeti pripada Allahu dželešanu je poznati ajet koji mi dobro znamo i stalno čujemo, to je vama halaklu džine vol insa illa liabudun, ja nisam stvorio ni džine ni ljude osim da mi ibadet čine. Prije nego krenemo, autor knjige navodi znači dokaz za svaku vrstu ovog ibadeta da je to ibadet, naravno iz Kur'ana, negdje navodi hadise. Da napomenimo da vrste ibadeta imamo koje su vezane za srce, znači za dijela srca, imamo vrste ibadeta koji su vezane za organe tijela koje ispoljavaju te vrste ibadeta. Pa ibadeti koji su vezani za srce, to su prije svega strah od Allaha dželešanu, nada u Allahu dželešanu, milost, oslonac na Allaha dželešanu, ragbe, rehbe, znači u svoju jedno te istom značenju su ovo su sinonimi u arapskom jeziku. A što se tiče i mnogi drugi ibadeti, a što se tiče vanjskih ibadeta koji se ispoljavaju sa organima tijela, to su prije svega, kaže, istijanetu, istijadetu, istigasetu, to je traženje pomoći od Allaha dželešanu, traženje utočišta od Allaha dželešanu, traženje spasa od Allaha dželešanu, klanje kurbana, zavjetovanje Allaha dželešanu, sećda, ruku i tako dalje. Dokaz, kaže autor knjige, kaže, dokaz za svi ovi ibadeti pripadaju samo Allaha dželešanu, da je Allaha dželešanu taj koji zaslužuje da se njemu upućuju. Samo opet da napomenem, jel, da ne bilo monotonije, jel, mi znači govorimo ovdje o jednoj osnovnoj temeljnoj stvari na koju autor knjige Šehul Islam Muhammed ibn Abdul Vehab koncentriše čitavu temu, a to je da muslimani shvate da je suština islama u stvari ispoljavanje, da je cilj našeg stvaranja ispoljavanje ibadeta koji inače radimo, da ih izvršavamo, ispoljavamo samo prema Allahu dželešanu. I da je to u stvari, jel, najbitnija stvar
u koju su došli i koju su pozivali vjerovjesnici, počeo od prvog poslanika vjerovjesnika do zadnjeg Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I zato čitava ova priča, jel, ona se često ponavlja i vrti oko jedne stvari, a ona je srž i suština akide jednog muslimana, i zato je treba musliman jednom za sva vremena da je stvari i da razumije, znači, odakle počinje problem kada se ovo naruši, odakle počinje problem u umetu, i da je najveći problem u umetu kada se desi greška u akidetskoj osnovi. A to već imamo, to je prisutno u praksi. A pogotovo kad se to odrazi na pogrešno poimanje i tumačenje islama. Pogotovo jel, od zvaničnih nekih institucija ili vjerskih institucija ili osoba koje su ljudi uzeli za vođe, a koji u stvari najbitnije stvari islama, temeljne stvari islama, pogrešno tumače, površno ili čak pogrešno ili čak suprotno, jel, u mnogim segmentima. I onda, znači, zaista dođu muslimani jednu apsurdnu situaciju da ispoljavaju islam u onome što je islam došao da se bori protiv toga. Nažalost, toga imamo u mnogim oblastima kod muslimana. I zato, znači, ovdje, pazite, ne govorimo ovdje o tekfiru, ispuštanja tekfira na pojedince, niti uopćenom tekfiru, nego ovdje govorimo o jednoj vrlo bitnoj stvari, a to je da musliman shvati šta je suština islama, i što je stvoren, i šta Allah dželešanu traži od njeg, i čega se najviše treba paziti. Stvorene radi tevhida, najviše čega treba da se pazi, to je širk. I to je suština islama. To kada musliman shvati, on je shvatio najbitniju stvar u islamu. Ono ostalo je stvar odgoja i upotpunjavanja i ustrajavanja na onom što je ispravno razumio. Međutim, jel, ako ovu stvar ne shvati u osnovi, ili površno razumije, ili misli da je to sporedna stvar, ili misli da je to stvar s kojom su muslimani riješili u davna vremena, za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda upadne u veliku grešku i veliki belaj, a to je ono što danas, nažalost, imamo, što sam vam spominjao već jednom, da imamo muslimane koji za sebe tvrdi da su muslimani, koji izgovaraju šehadet, jedan i drugi, međutim, ne razumiju taj šehadet, ne razumiju značenje la ilaha illallah i šta je suština tog la ilaha illallah, za razliku od, i izgovaraju la ilaha illallah, znači, a ne razumiju ga, niti ga sprovode u praksi, za razliku od mušrika koji su razumijeli la ilaha illallah, ali ga nisu izgovarali, nisu to htjeli da žive po njemu. Znači, dolazimo u jednu apsurdnu situaciju da oni koji sebe nazivaju i smatraju muslimanima, koje mi ubrajamo muslimane u globalu, pa da oni ne razumiju, znači, najbitniju stvar, a to je značenje la ilaha illallah i šta je suština njihovog boravka na dunjaluku i šta Allah dželešanu traži od njih. Kaže autor knjige dokaz, znači, da svi ibadeti koje smo spomenuli i koje nismo, da pripadaju Allah dželešanu, kuranski ajet koji smo također spominjali, a to je u suri El Džin, kaže Allah dželešanu: "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada." Kaže, mesdžidi, odnosno mjesta gdje se čine ibadeti, pripadaju samo Allahu dželešanu, i nemojte doviti, odnosno nemojte činiti ibadet sa Allahom, uporedo sa Allahom nekome drugom. Znači, nemojte upućivati ibadet uporedo sa Allahom dželešanu nekom drugom. Znači, mušrik je onaj koji vjeruje Allahu dželešanu, zna za Allahu dželešanu, čak mu čini određene vrste ibadeta, a istovremeno ispoljava određene ibadete nekom mimo Allahu dželešanu. To je definicija mušrika. Za razliku od ateisti koji stvari negira postojanje Allaha dželešanu. Dalje autor kaže vrlo bitnu stvar, a to je, kaže, men sarafe minha shay'en li ghayri llahi fahuwa mushrik kafir, onaj ko uputi nešto od ibadeta, spomenutih ibadeta, nekome mimo Allaha dželešanu, on je u islamu mušrik i kafir. Ujedno i mušrik i kafir. Znači, riječ mušik i kafir jedna drugu nadopunjavaju, mada kada se razdvoje imaju različito značenje, a kada se odvojeno kažu, sadrži jedno i drugo značenje. Dokaz, znači, za ovu stvar, da onaj ko uputi nešto od ibadeta, ko ispolji nešto od spomenutih ibadeta nekome mimo Allaha dželešanu, da je on mušik, kaže, to su riječi, kaže Vadalido Hvala i Tala, to su riječi uzvišenog, ome jedru me Allahi ilahen ahar, a kaže, onaj ko dovi ili ko uputi ibade sa Allahom dželešanuhu nekom drugom božanstvu, kaže, la burhane lehu bihi, a
za takvo božanstvo, za upućivanje nekome takvom ibadet, nema dokaza, naravno, za tu stvar da nema dokaza, fa innema hisabuhu inda rabbi, kaže, on će polagati račun, on će svoj račun polagati kod Allaha dželešanuhu, i na kraju Allaha dželešanuhu kaže, innehu la yuflihu kafirun, kaže, zaista neće uspjeti kafiri. Šta to znači? Ovo da Allah šano kraj naziva kafirima oni koji upućuju neku vrstu ibadeta uporedo sa Allahom Dželešanu nekome mimo Allaha Dželešanu. Da bi to bilo vama jasnije i kristalnije ili plastičnije ili slikovitije, znači to je ono klasično što imamo danas, da neko dovi neko stvorenje, bilo ono mrtvo ili živo, i traži nešto od njeg što može samo Allah Dželešanu da ispuni. To je klasičan primjer širka i kufra, kao što imamo kod Rafidija, kod Šija, da dove, čak kada tavafe el oko Kabe, oni govore, jel, izgovaraju riječi ja Ali, ja Fatima, ja Zahra, dozivaju Ali radijallahu, i znači dove traže od njih da im usliša te stvari koje traže u dove, ili od Fatime radijallahu anha i tako dalje. I on to smatraju, i oni to smatraju sasvim ispravim, dozvoljenim, i da to uopšte se apsolutno ne kosi sa islamom. A u stvari, istina je da je to čisti, klasični širk, i da je to stvar koja izvodi islamu ono ko na takav način, jel, ispoljava vrstu ibadeta. Znači, dova je jedan najviših vidova ibadeta, što će nam doći inšala, a oni na takav način ispoljavaju. A takvi primjera, jel, imamo i kod onih koji, jel, čini određene ibadete, oni koji su u kaborovima, evlijama i tome slično. Čak, jel, i kod sufija imamo i živim šejhovima da upućuju određene vrste ibadeta, a mrtvim, jel, da ne govorimo, jel. Poznata stvar, recimo u Egiptu, je to da kada oni imaju godišnji mevlud Abdul Kadira Bedevija, godišnji mevlud svake godine se ponavlja u Egiptu, u Kairu, znači toliki bude skup, više se ljudi okupi nego za vrijeme hađa u Mekki. Više od 4 milijuna zna se okupiti ljudi. I ono što je zanimljiva stvar, kada se tu drži određena predavanje, vazovi i tako dalje, da se javno, zajednički, grupno, džematski upućuje da ovaj traži pomoć od Abdul Kadira Bedevija. Traži se pomoć od njeg, čak da pomogne umetu. Da spasi umet od ovog belaja u kojem jeste, protiv Amerike i tako dalje. I druge stvari, znači, i javno i jasno i otvoreno, znači dove i upućuju dovu i traže pomoć od Kadra Bedevija. Oni, znači, on to zasniva na nekoj svojoj logici, jel, da je taj čovjek evlija, znači taj vođa sufijskog tarika, da je on evlija, da je on blizak Allahu Dželešanu, i da on stvari, jel, da je on taj koji posreduje kao Allahu Dželešanu da s njima izvrši, jel, on na takav način razmišlja, ali to je u stvari u šerijatu, islamu čisti širk, odnosno kufr. I što je najžalosnije, jel, u tom učestvuju čak neke zvučne ličnosti i čak neke vođe određenih poznatih džemata islamski. Međutim, nažalost, jel, bela je ovog umeta je baš u tome, jel. Opasnost širka, šta je opasnost širka u odnosu na druge grijehe? Mi imamo grijeh ubistvo, bespravno ubistvo čovjeka, imamo grijeh zinaloka, imamo grijeh kamate i opće poznati grijesi kod muslimana, odnosno islamu. Ali razlika od širka i od ovih grijeha je u tome što ko uradi širk, da sa širkom poništava sva svoja djela koja je radio prije toga. A to je naravno spomenuto u nekoliko kuranskih ajeta, kada Allah dželešanu kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže la in ashrakte la yahbatanna amalak wa la takunanna min al-khasirin, kaže ako učiniš širk, kaže sigurno će tvoja djela, jel, propasti i bit ćeš od onih koji su gubitnici, koji su izgubili. Također kaže Allah dželešanu, kaže walau ashraku lahabita anhu ma kanu ya'malun, da ako oni učine širk, kaže ko, znači oni koji vjeruju Allah dželešanu, koji mu inače ispoljavaju ibadet samo njemu, kaže lahabita anhu ma kanu ya'malun, i kaže bilo je upropašeno ono što su radili od dobrih djela prije toga. U tom je, znači, opasnost širka, što automatski poništava sva djela i što je završetak mušrika džehennem, ako se naravno ne pokaje, jel, i vrati ponovo u islam. Međutim, šta je ovdje problem kod ovih ljudi koji pogrešno tumače ovu stvar širka, posredništva da lažeš anu, što oni apsolutno ne prihvataju da je to pogrešno. Znači, pogrešno budu naučeni, pogrešno protumačeno i u tome ustrajavaju. I to postaje njihov vid ispoljavanja islama. I on tako žive i na tome umru.
Znači, od tih ljudi je teško očekivati da se oni pokaju, jer uopće ne smatraju spornim to što radi. Naravno, zbog pogrešnog tumačenja. I zato imamo žalostnu situaciju ovako kako imamo u našem umetu, da se radi, ono ispoljava se vid islama, i to skrušeno, sa najvećim vidom skrušenosti i bogobojaznosti se čini širk Allahu Dželešanu. Što je apsurd i istovremeno i smiješno i žalosno da može muslima doći u takvo stanje. Naravno, njihov jedan veliki izgovor kako može neko ko klanja, ko posti i vjeruje Allahu Dželešanu da učini širk i izađe islam, koji to ne moguće. A to je stvar, to je isto ta ešarijska, maturidijska akida, što kod njih, čovjek šta god da uradi, ako vjeruje Allahu Dželešanu, ispoljava ruknove islama, da on ne može izaći iz vjere, zato što ovu stvar nakarano tumači. Autor dalje navodi za svaki spomenuti ibadet dokaz iz Kur'ana i negdje iz Suneta, pa kaže, dokaz za da je dova ibadet, jer on navodi ovdje poznati hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ed-du'a umuhul ibade, dova je srž ibadeta. Ovaj hadis bilježi ga Tirmizi, s tim da ovaj hadis ima u sebi slabost, ima ravija Ibn Lahija koji je slab, taj hadis slab, međutim sličan hadis, koristi hadis samo drugim malo drugačijim riječima, on je vjerodostojan, bilježi ga Abu Daud u svom Sunenu, u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže du'a'u huvel ibade, dova je ibadet. Tako znači da je to isto značenje, isti hadis, glavno učenjac koristi jedan i drugi jer ima isti kontekst, isto značenje. I navodno poznati kuranski ajet koji je jasan dokaz da je dova ibadet, a gdje kaže uzvišeni, evo kala rabbukum ud'uni estajib lekum, i kaže vaš gospodar uputite mi dovu, estajib lekum, ja ću vam se odazvati, kaže inne ledine estekbiruna, a oni koji se uzohole, koji su sprotive an ibadeti, od činjenja ibadeta meni, kaže se jedhuluna džehennem edahirin, kaže ući će u džehennem sigurno, ili u džehennemsku vatru. Šta je ovdje vrlo bitna stvar, da Allah Šanu kaže oni koji se uzohole od mog ibadeta. Koji ibadet govori na početku ajeta? O dovi. Allah Šanu u ovom ajetu naziva dovu ibadetom. I onaj ko se uzohole od činjenja te dove, znači, ne upućuje ibadet samo Allahu Dželešanu, taj ibadet koju dovu, znači, bit će stanovnik džehennema, kao što je jasno došlo u ovom ajetu. I ovakvih ajeta i hadisa imamo koliko hoćete, koji govori u prilog tome da je dova ibadet. Da ne bi se na tome zadržavao, naravno, vjerojatno vam je poznato i to da u šerijetu islamu, kada govorimo o dovi, na arapskom ed-dua, da učenjaci u ovom dijeli dovu na dvije vrste, dua'u mesele i dua'u ibade, dua'u mesele, dova, znači traženja nečeg od Allaha Dželešanu, kada čovjek traži da Allaha Dželešanu oprosti, da Allaha Dželešanu opskrbi, da otkloni od njih nevolju ovu, znači to se zove dua'u mesele, znači dova traženja nečeg od Allaha Dželešanu, nešto konkretno, bilo dunjaličko, bilo ahiretsko. Dok je dua'u ibadet, dova ibadet, u stvari to su poznati ibadeti koje mi inače radimo, poput zekata, namaza, tahareta i posta i tome slično, to se zove dua'u ibadet, znači dova ibadet. Znači, ti ibadeti sami po sebi vid dove Allahu Dželešanu. Kod nas dova uglavnom prevode tako molitva, nešto tome slično, uglavnom u tom kontekstu. Da ne duljimo kod toga, autor poslije toga navodi dokaz za strah, kuranski ajet da je strah ibadet, kaže Allah Dželešanu, felate hafuhu wa hafuni, nemojte se njih bojati, nego se bojite mene. Koga ne može se bojati? Allah Dželešanu ovdje govori govori mušicima, da se ne boji oni stvari koje su oni učinili svojim božanstvima, da ne navodimo detalje šta su od čega su sve oni učinili božanstva. I opet naglašavam, vjerojatno sam samo u prvom predavanju u ovoj tematici govorio, znači kada govorimo o mušicima i njihovom širku, znači vrlo je bitna stvar da shvatite da, znači, mušici što su uzeli sebi takozvane one idole, kako je kod nas prevod, kumire, tako dalje, znači to što su uzeli sebi za božanstva, znači nemojte shvatiti površno i bukvalno da su oni u stvari, da oni misle u stvari da je onaj kip koji oni napravi od drveta, od kamena i sličnog, da oni stvarno smatraju da su te stvari božanstva.
nego su oni smatrali da, da ti kipovi, da ti kumiri, da su stvari posrednici prema Allahu Dželšanu. Znači, oni su uzimali za posrednike, a u stvari to je taj čisti širk. Znači, oni su smatrali da ne mogu direkt se obraćati prema Allahu Dželšanu i imati tu direktnu vezu, nego su imali utjelovljenje nekog drugog koji je blizak prema Allahu Dželšanu po njihovom razumijevanju, preko kojeg su posredovali do Allaha Dželešanu, i čak su, znači, šta je ovdje problem, što su oni tim kumirima, tim posrednicima upućivali ibadet. A to je ono što mi danas imamo u muslimanskom umetu, znači kada uzmu određene evlije, oni koji su u određenim kaburovima, znači uzmu ih za posrednike između njih i Allaha Dželešanu i upućuju njima ibadet. Oni dođu, zakolju kurban onom koji je u kaboru i traži od njih da otkloni određenu nevolju muslimanu ili muslimanci i tako dalje. Ili neku u dunjaličku, ili čak šefat kod Allaha Dželešanu i tome slično. Znači, umjesto, znači ovdje imam samo jednu osnovnu zamjenu, znači umjesto tih kipova, kumira, raznoraznih vrsta, kako se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatekao u Kabi 360, koji je uništio, znači danas muslimanstvo zamijenili sa svojim evlijama i dobrim ljudima, sa kaburovima. Nažalost, to je činjenica i to ne može niko negirati. I nemojte biti naivni da neko dođe i kaže, dobro, zar ima to danas da postoji, kaže, samo učenjaci pišu u knjigama, jer danas nema niko ko vjeruje u kaborove i evlije, to nije tačno, to je čista izmišljotina. Znači, to je stvarnost muslimanskog umeta danas u mnogim zemljama. I kad pokušavaju ovi naši koji malo sa strane, ja to volim reći, pretjerali, utekvirili, pregorili, pa oni sve svoje, kad nije to bitno, puste kaborove, kaže, gdje su oni što tavafe oko dvoraca, što tvari, jel čini ibadet prema kraljevima, vladarima, pokušavaju s te strane da priđu temi kako bi se ova stvar kao ne postoji u danas u stvarnosti, tako dalje, što je čista lažna mišljotina, ili nepoznavanje stvarnosti. Bliže je u stvari da ovo što oni pokušavaju istaknuti, takozvani hakemije, a to je govor o stvar koja je bitna, naravno, da se primjeni šerijat na Allahovoj zemlji, da se vlada po Allahovom šerijatu, i koncept čita stvar na taguta jednog jedinog, a to je vladara, dok ostale vrste taguta, a tagut su i sve ove stvari koje mi ovdje govorimo, znači uglavnom ja smatram da to kao da ne postoji, da to ljudi nisu toliko glupi da spali na taj nivo, nego glavni je problem onaj koji je na vlasti, njega treba protekvirati, njega treba skinuti s vlasti i zbog njega o njemu samo razmišljamo, o njemu držimo predavanje, oko njega se vrti naša akida, što je pogrešno tumačenje i nakaradan pristup ovoj tematici. Što je tema za sebe, da ne otvaramo to. Dalje autor knjige navodi dokaz, znači za svaku vrstu ibadeta, znači kada navodi rađa nada Allahovu milost, naravno, navodi poznat kuranski ajet, فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّ, poznat kuranski ajet na zadnji ajet u suri Kehf, onaj ko se nada susretu svoga gospodara, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, i do kraja ajeta, što je jasno, jer u ovom ajetu se razumije da u stvari nada u Allahovu milost, u susret sa Allahovu Dželešanu, nada u Allahovu milost, da je to čisti ibadet. Također navodi dokaz ajet da je tevekul oslonac na Allaha Dželešanu, da je to čisti ibadet, wa'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, a tih ajeta koliko hoćete, jel, vome je tevekal Allah fahuva hasbuh, i tako dalje, u kojem Allaha Dželešanu jasno, jel, navodi da stvar oslonac pravi čovjek koji treba imati oslonac je u stvari na Allaha Dželešanu, a tek onda može biti na određene druga stvorenja koje su u njihovoj moći, a koja nisu u moći Allaha Dželešanu. Također ona navodi kuranski ajet za ragbe o rahbe, hušu i tako dalje, sve te vrste ibadeta ili inabe, da ne idem u detalje, znači to, ja vam savjetujem, znači ovu temu što govorimo danas, znači možete naći tri osnovna načela, preveden osnovni šerijatski tekst, znači bez komentara. Dovoljno je čovjeku muslimani samo to da iščitava i da iščitava nekoliko puta, da razumije ili čak da nauči na pamet, da može smatrati da on nešto zna u akidu, da je utemeljio svoju akidu na ispravnim temeljima. Ovo je vrlo bitna stvar i vrlo krupna stvar. Uglavnom, sve stvari koje spominute u ovom osnovnom šerijatskom tekstu, tri načela, znači čak i bez komentara, mada je komentar bitan u smislu da je neko nešto pogrešno skontuo, jel? Viška je nakaradno ili manjka, nego kako treba razumjeti. Uglavnom, znači sam komentar je toliko jednostavan, odnosno sam ovaj tekst, prije osnovna načela, toliko jednostavan, jer se vraća na osnovni šerijatski dokaz Kur'ana i Hadisa,
ali je bitan za našu akidu i razumijevanje znači osnovnih temelja akide. I ako na ovim stvarima izgradimo svoju akidu dalju, na ostalim akidijskim tekstovima koji su učenjaci napisali, znači možemo se očekivati da ćemo u dogledno vrijeme, ili vrlo brzo, zavisno kako ko kad uči, da možemo znači, uzeti, izgraditi svoju akidu na ispravni temelj. Ovo je vrlo bitna stvar. Možda me olako shvatate, ali ja vam kažem, sve dok ne izgradite svoju akidu na ispravnim temeljima, a učenjanstvo danas radi uglavnom preko ove 3-4 knjige, 4 poznate ove knjige, osnovna akidijska metna, koji ih razumije i koji svoju akidu izgradi na njima, može se nadati velikom hajru budućnosti da neće biti predmet skretanja lijevo ili desno, ili pogrešno razumijevanje, ili pretjerivanja, ili popušćanja u razumijevanju mesela određeni. Znači, neke određene mesele, neki detalji, o njima ima širine. Ali u ovim stvarima koje spomenute u ovim temeljnim osnovnim akidijskim knjigama, znači u njima nema širine. Akida je vrlo opasna stvar. U njoj čovjek ako malo skrene, može otići daleko. Može u početnom momentu bude 1-2 stepena, a poslije to odvede ili čisti dalalet. I zato je vrlo opasno i zato je vrlo nezgodno. Znači, nije dobro da svoj islam i svoje razumijevanje vjeri izgrađujete samo na tome što odete i slušate predavanje gdje šta stignete. Ova je priča o fiku, ova je priča o hađu, ova je priča. Sve to bitno, sve to nama treba, sve to je stvar bitna za naš život kao muslimana. Međutim, ako akidu ne izgradimo na ispravnim temeljima, česta stvar i sasvim normalna je stvar da možemo za godinu, 2, 3 ili 5 godina da se promijenimo u mnogim stvarima, da jedan period u životu, da primjenjujemo i razumijevamo islam na jedan način, poslije toga dođe vrijeme i drugačije se onda ponašamo, drugačije shvatimo određenu stvar. Zašto? Zato što smo kao da smo neko otkrili nešto novo sad u islamu, pa to ponovo živimo. Pa ko nam garantuje da nećemo opet za 5 godina, 10 opet neku novu drugu viziju tumačenja islama na njoj ići i tako dalje. A to je belaj. To je belaj. Znači, pazite, ovo govorimo o običnim muslimanima, ovo se zna deset među dajama. Tu smo svjedoci kod nas. Imamo mi među dajama, znači našim dajama, kako kažemo, ima ljudi se mijenjaju, jel? Prolaze kroz određenje, i možete shvatiti, znači i daje su ljudi. I oni znači, prolaze kroz fazu, u periodu traženja širijeskog znanja prolaze kroz određene faze. Znači te neke faze, ko neko tih faza ima 4, ko neko 6, ko neko 10, kako ko, jel? I šta bude belaj? Belaj je ako taj daja od prve faze počne da priča o islamu i tumači islam. Pa onda kako on prolazi kroz koju fazu, tako i onaj džemat koji ga sluša sa njim i oni sa njim. Danas ovako, sutra onako. Danas onaj, topove prema islamskoj zajednici, sutra ne smiješ ništa protiv njih, odmah fitno praviš izašao iz džemata. Sutra najgori su tekviroci, prekstra, tekviroci ipak dobri, blizu sa njima se. I tako redom, jel? A džemat sam sa njim, hajmo, sad lijevo, sad desno. Sad lijevo, sad desno, jel? Ili kako koji naiđe, ovaj daje naiđe. Znači, nažalost, toga imamo praksa. Određene daje prolazi kod određene faze sazrijevanja. I to je za njihovu ličnost islamsku sasvim normalna stvar. Ali nije normalno da jedan islamski džemat, jedna dava, naša sahva, da se ona također sa njim mijenja, prilagođava. I naravno, nije to problem samo kod njih. Takvih džemata imamo desetak, jel? I desi se kolizija. Neki džemat je još u treću fazu, a neki u prvoj fazi. Pa nikako nije u skladu. Ovi gledaju ovako, ovi inako. I zaista našta je velik belaj. Ono šta je ovdje rješenje? Rješenje u stvari da, to stvar vraća na daje, da daja koji prođe ove faze, znači sazri u svom znanju. Znači, ustabili se na razumijevanju vjeri, pouzdanom, ispravnom tumačenju vjeri, i onda izlazi u etar i priča o vjeri. A ne kako šta god čita, odmah iznosi javnost. Gdje god koji knjigu otvori, odmah iznosi javnost. Kako koji me selo okrenu, odmah ajmo u javnost. I kako naravno što kaže neki ljudi, kako veće knjige veće čita, sve drugačije priče o vjeri. I to je onda belaj nastane nama. Znači, nama trebaju ljudi, nama trebaju daje, toliko pouzdani, znači koji su sazreli u svom znanju. Prošli su oni one faze učenja, traženja, to je njihov privatni život. A da nam dođu, znači, koji će 20 godina nam pričati o vjeri onako, znači u prvom momentu, prije 20 godina i dan danas priča o vjeri onako, kako je prije 20 godina pričao, znači istu priču ima o tumačenju, pogotovo akidijske stvari i menheđ. Znači, i ako daje takvu stvar priča, znači ne mijenja se u tih stvari, znači možemo reći za tog daju da je zaista sazrio,
da je zaista sazrio, da je to voćka s kojim možemo piti i jesti, od kojima se možemo naslađivati. Ali ako on jel sad zelen, sad crven, sad ovo, sad, znači onda to nastane blag i belaj u našoj davi i zato imamo ti nesporazuma i ti problema, jel, čovjek se često vraća i na same daje, jel. Pazi, ovdje neće neko da proziva, on mi to imamo u stvarnosti, jel. I nije cilj da se ne upozora na ovog, na onog, nego činjenica da imamo sa te strane imamo, znači, određenih trzavica, nesporazuma i one će trajati. I zaista, keramet je, ko od vas uspije u svojom ubelaju, jel, da ispliva na onom normalnom, onom pravom, jel. Jer ako su, jel, ovi koji vas uče vjeri, ako oni prolazi kroz ovakve stvari i stvari na klizama su oni terenu i oni budu često predmet promjene i mijenjanja, onda, jel, šta očekiva za običnog brata koji od njih uzima tumačenje vjeri i sluša njihov vjeri, jel. Znači, tumačenje vjeri nije stvar galame na dersu, žestine i oštrinije dersa, znači nije to, nego je stvar ispravnog razumijevanja zasnovana šerijatskim argumentima, koje se vraća na pouzdane učenjake ovog umeta, znači stoljećima prenašeno znanje, ispravno znanje od selefa ovog umeta do dan danas. Kad se na tome ustabili jedan daja, misionar, znači on nam stvarno ima šta ponuditi i onda ga možemo u tome slijediti. Ali opet sve da skratim priču, jel? Ovo što sam malo prije rekao, znači, ko prođe ove akideske metnove, tekstove koje sam ja naveo na samom početku, ta četiri, ko prođe njih i razumije ih u vašim džematima, vašim predavanjima, jel? Znači, ne može na njeg plah ucati ni ovaj daja, ni ona daja, ni onaj koji dođe, jel? Iz sufijskog džemata, ni onaj koji dođe iz tekfirskog džemata, ni onaj koji dođe iz selefijskog, lijevog ili desnog džemata, svejedno koji. Znači, ne utiče plaho na tebe u suštinskim temeljima tumačenja vjere. I to je vrlo bitna stvar. I zato vam opet, znači, naglašavam stalno, non stop, znači, nastojite, potrudite se da prođete u svom džematu, u svom učenju, izučavanju vjeri, da prođete, znači, ove akidetske metnove, akidetske osnovne širijeske tekstove, jer su one bitne za vaš razvoj. U fiku čovjek može pogriješiti, u fiku može biti džahil, pa jedno radi, pa sazna drugačije. Možemo jedan daje u fiku donijeti na osnovu svog učenja i znanja da je ispravno mišljenje određeno meseli tako i tako, a recimo 4-5 mišljenja ima po tom pitanju. Pa čujemo drugog daja, drugačiji ispričaj, ima jačije dokaze. U tome, jel, što vam kažem, ima neke širine. Kad sad znaš koju meselu da ima u njoj, da je jači dokaz, ti nju slijediš i ideš. Ali u akidi ne možeš ti danas, sad si nagio prema sufizmu, pa si prema tekviru, pa si sutra prema šarizmu, maturizmu, pa si prema ovom, onda nabravam sve te vrste, ili haridžizmu, ili tako dalje, ili džahmizmu, ili racionalizmu, da stavi mozak iznad svega ovog, da je on taj koji procenjuje njemu šta je ispravno islama, šta nije ispravno, kako se tumači, i tako dalje. Znači, a sve se to može desiti i sve to priroda razvoja čovjeka razumijevanja vjeri. A da bi se toga riješio, jel, najbitnija je stvar akideske osnove i temelje uzeti ispravno. I zato je to prva stvar koja se uči, koja se izučava i na njoj najviše vremena treba utrošiti i uložiti. A opet se vraćam, znači ova tri načela, ona su vrlo bitna stvar i vrlo krupna stvar da čovjek razumije zašto ga Allah dželešanu stvorio, šta je smisao njegovog činjenja svih ovog što čini u ime Allaha, od posta i od Ramazana i od hadža i od vanjskih izgleda naših sa kojima ispoljavamo islam, šta je smisao toga, što to radimo, kad to shvatimo, znači na što se to u osnovi vraća, to je krupna stvar u našem razumijevanju islama. Naravno, ovdje govorim u smislu da se čovjek izdigne iznad tradicije. Naravno, u smislu tumačenja tradicije, znači mi nismo tradicionalci, nego mi smo muslimani koji slijedi ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu, a ne tradicionalci koji slijedi ono što je došlo od babe, mame i didi, pa makar se ne slagalo sa Kur'anom i sunnetom. To je vrlo bitna stvar. I ko s time ne raščisti, uvijek će imati belaja. I najžalosnija stvar je da imamo studenata koji studiraju, jel, fakultete određeni, dobrih studenata, jakih studenata, i čovjek završi fakultet, a nije skonto osnovne stvari da može razdvojiti između adeta i badeta, između novotarije i suneta. I da je to kod njeg još uvijek nekako, tu je to negdje. I ako radi sunet, to mu čini fitno, ako radi novotariju, to je u skladu džemata.
i na skonta on završio fakultet, jel? To je zaista bela, znači ne zna šta je, znači razumijemo da završi fakultet, dobro razumije tu oblast, specijalizaciju koju je specijalizirao, ali da nije izdvojio vremena da skonta osnovne stvari iz šerijeta i da na tom izgradi svoju vjeru, znači to je belaj za njega. I da se onda prilagođava, jel, sredini, te porodici, te ovom, te onom, sve u smislu, jel, svemu daje drugom prednost, osim onom ispravno što jest vjera. Šta je ovdje bitna stvar? Zapamtite stvar vremena, znači, musliman je onaj koji treba da sebe prilagođava šerijatu, ono što je vjera i šerijat. Svoj život, sebe mijenjaj. Mijenjaj svoju okolinu, mijenjaj svoj fakultet, mijenjaj svoju porodicu, mijenjaj sve uskladi sa šerijatom. A ne da se mi mijenjamo, naše razumijevanje vjere usklađujemo spram sredini u kojoj živimo. Nešto se ljudima ne sviđa od vjere, pa mi kaže, dobro, ajde, ovo ćemo ostaviti. Nije mudro, jes mudro. A drugima se ne sviđa ovo, pa i to ćemo ostaviti. A znamo da je to od vjere, to treba živjeti. I tako da upadnemo u razorazne stupice, gdje ostavljamo i prikrajamo šerijat sve onako kako odgovara sredini u kojoj živimo. A u stvari treba biti obrnuto. Osnova je da se uspostavlja šerijat onakav kakav jest. Ono što je sunet, ono što je važib, to je od islama. Ono što je notarija, toga se čovjek kloni na način kako se treba kloniti. A ne da postane u stvari, da on sebe prikraja sredini u kojoj živi. Zbog određenog šičara, dunjaličkog života i tako dalje. Jel nem nesje da ne odlutno paho. Ovdje znači, autor dalje navodi dokaze, argumente iz Kur'ana i Suneta, recimo da je zeb, odnosno klanje kurbana, da je ibadet, pa navodi jel, poznat kur'anski ajet, kul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati, reci, znači o Muhammeda, reci, zaista je moj namaz, zaista su moji obredi, zaista su moji obredi, moj život jel, i moja smrt, samo radi Allaha dželešanu, la šerike lehu, nema njemu jel, sudruga, suparnika, ili kur'anski ajet, fesale rabbike venhar, i klanje Allaha dželešanu, venhar i kolji kurban, znači njemu. Znači, klanje kurbana neko mimo Allaha dželešanu je čisti širk, izvodi čovjeka iz islama, klanje kurbana, da čovjek zakolje kurban, bilo kakvu životinju, da zakolje džinu, to je širk i zato su sihrbazi, čine kufr, izlazi iz islama, zbog čega? Jer njihov kontakt sa džinima, da bi im džini činili u šeitani uslugu za sihr koji prave, oni moraju činiti dijela kufra ili širka. Od tih stvari su prvenstveno klanje kurbana. Sasvim normalna stvar, čak sihrbazi traže i od onih koji mi dođu kao pacijenti, traže određene usluge, da razdvoji ženu, da ne da na fakije ovom, da onaj pobudali, da ga uništi, da ovako onako, što imamo danas u praksi. Sve to da bi šeitani učinili uslugu sihrbazu, sihrbaz za uzvrat mora učiniti kufr i širk, da bi zadovoljio džina, poglavicu džina koji upravlja sa ostalom ekipom, koju naredi da rade te stvari upravljenja sihra. I stvar koja, zato ste čuli, dobro vam je poznata, znači sihrbaz u kontaktu sa džinima koji upokori sebi za činjenje određenih usluga sihra, znači sihrbaz čini sečtu džinu, klanja njemu dva rekata namaza, njemu klanja dva rekata namaza, to su sihrbaz koji su činili teubu i vratili se Allahu dželešanu vjeri, uspjeli se izvući iz toga, ali to su rijetki. Priznavali ste stvar da se radi, mada su učenjaci o tome pisali, govorimo znači, iz stvarnosti da su sihrbazi, znači veliki sihrbazi, znači oni imaju svoje stepene, ljestvice, znači imamo ove, prvu ligu sihrbaza koji su na višem stepenu, imamo ovo imalo niži, imamo početnike itd. koji u svim oblastima života. Znači oni koji se izvukli od toga priznavali su koje su vrste kufra i širka morali raditi džinima da bi udovoljili, da bi oni upokorili određene šeitane džine njima, da radi određene stvari sihra. A šta je u stvari, šta to ima veze s našom tima? To je ono što mi govorimo, znači. To je taj kufr i širk o kojem govori koji čovjek treba čuvati. Širk koji se treba čuvati. Šta je cilj, prvi cilj šeitana? Šeitana koji je, znači, tražio da lažeš ono da mu odgodi do sunnjeg dana da nas zavodi, da i nas što više uvede sa sobom u džehennem. Šta je glavna stvar, prva stvar na koju šeitan, i džini, šeitani, kafiri, navode ljude. Prva stvar koju navode je širk. Jer obično, pazite, kufra, ateisti su vrlo rijetki ljudi, ali širk je glavna stvar. I tu ako uspije, on dalje ne treba nići. On se dalje ne mora klao se kore zamarati. Ako uvali čovjek kao širk,
on njega prepusti, on može raditi ibadete kakve hoće, ali on širk čini. I to se, znači prva stvar, ako ne može širk, onda ide na one manje stepene, druge stvari, određene harame i tako dalje, što su poznatko. Ako ne može ništa, onda te makar odvodi od tog, znači Ibn Kajim je navodio tih sedam načina kako šetan čovjeka zavodi i odvodi od pravog puta, od slijeđenja onog što treba da radi. Znači najmanju stvar što ako ne može ništa šetan to uradi, ti se svega držiš, razumio si širk, i radiš i badi kako treba, klonio si se i novotarije, i sve ti šest, sedam vrsta, na kraju šta ti šetan radi, zavede te stvarima da radiš takozvani, jel, fudul al-amal. Radiš neke stvari, nešto je to, dozvoljene stvari od dunjaluka. I puno vremena na njima trošiš. Što da te odvede od ibadeta, da te odvede od hajra. Pa će ti jel reći, pa demog se jedi stan, pa i od stvora, ne, moraš malo bolje stvoriš kad vidim, pa onda i od tepiha, pa onda i od kuće, pa onda što ne bi izveo ženu, jel? Pa onda prošite, jel? Nek je vidio ljudi, jel? Da radi davi. Pa što ne bio, sva zda neke stvari, sad nešto okolo, nešto, sve, samo to je dozvoljno, halal je to. Ali te odvodi od korisnijih stvari, da ne bi koga pozvao na hajr, da ne bi više ibadeta radio. Znači, najmanji ruk što nam može šetan radi je to da nam da nas zaokupi dozvoljenim stvarima koji radi, a koji nemamo hajr, od stvara, hirete, nema ništa od toga. Što, znači, zato što nije uspio u ostalim stvarima. A onom ko uspio u ostalim stvarima, jel, onda on većim belajima, to je već, jel, druga liga, jel. Dalje autor ovdje navodi zadnju stvar koju navodi dokaz za ibadete, a to je u stvari nezr, zavjetovanje Allahu Dželešanu, odnosno što znači nezr, da se čovjek zavjetuje u ime Allahu Dželešanu da će uraditi neko djelo. Jel? Pa imamo znači da uradi neko dobro djelo, poslušnost Allahu Dželešanu, a ima, može se čovjek zavjetuje da uradi i da uradi nešto što je griha prema Allahu Dželešanu. Pa zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnim hadisima kaže men nezara an yuti Allah fel yuti, kaže ko se zavjetuje Allahu Dželešanu da će biti pokoran Allahu Dželešanu određeni, znači konkretan ibadet će raditi, neka izvrši svoj nezer, neka bude poslušan Allahu Dželešanu. A ko se zavjetuje Allahu Dželešanu da će uraditi haram, znači nije mu dozvoljeno da to uradi. Bilo koji haram ili grih ili mekruh i tako dalje. Kada govorimo ovdje o zavjetovanju, jedna vrlo bitna stvar da naglasimo, znači, iako Allah Dželešanu kaže u Kur'anskoj ajetu suri Al-Insan, kaže jel yufune bi nedri, yahafune yomen kane šerrun mustatira, Allah Dželešanu kad na ovom mjestu sa ovim ajetom u stvari hvali ljude koji kada se zavjetuju da će Allah Dželešanu raditi neko dobro djelo, da izvrše to. Allah Dželešanu na ovom mjestu hvali. S čime se jasno stavlja do znanja da je u stvari nezr, odnosno zavjetovanje, da je to ibadet. I da ako se čovjek zavjetuje nekome drugom, mimo Allah Dželešanu, da je učinio u stvari širk, a to imamo u praksi. Da ljudi evlijama se zavjetuju i oni koji uzmu za posrednike između njih Allah Dželešanu, zavjetuju se da će uraditi određenu stvar ako se desi ta stvar. Kao što imamo klasičan primjer kada se zavjetuju, pa kaže, dođe recimo kod kabura nekog evlije i kaže, ako recimo primjer radi moja žena koja ne može 10 godina da zatrudni, ako ona zatrudni, jel, i bude mogućnost da zatrudni i da rodi dijete, jel, ja ću dat, zaklaću za kurban te stvari, ja ću dat za ovu vjeru tu i tu stvar od imetka i tako dalje. Šta je ovdje riječ? Znači, zavjetovao se nekome mimo Allaha Dželešanu. Znači, zavjet se čini prema Allahu Dželešanu i to je smisao navođenja ovdje zavjeta. S tim da ovdje naglasim ono, jel, što se tiče zavjeta, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Muslim u svom sahihu, kaže, innehu la yati bi hajr, kaže, zavjetovanje uglavnom ne dođe sa hajrom. Zavjetovanje Allahu Dželešanu uglavnom ne dođe sa hajrom. Kako to? U nastavku hadisa kaže, innema yustahrežu minel behir. Kaže, zavjetovanje se uglavnom izvlači od škrtih ljudi. Što? Pa zato, to je ono, jel, ako ti meni uradiš ovo, ja što bi ovo, jel? Znači, pravi taj račun sa Allahom Dželešanom. Ako ti meni, gospodar, jel, izliječiš dijete, pa ja ću, jel, malo ću više klanjati nešto. Ako ti meni uradiš ovo, ja ću dati sadake. Ako ti meni, gospodar moj, liješiš me ovog belaja, pa ja ću raditi ovo, jel. Znači, ko to radi? To radi škrti ljudi. Znači, u osnovnom to neće uraditi. Nego onaj mukabil, jel? Ako ti meni, ja tebi, jel?
I zato kaže poslanik sa znači u vjerodostojnom hadisu, znači da zavjetovanje ne dolazi sa hajrom i uglavnom to radi škrti ljudi, koji je teški ljudi, koji samo sebi jel, često ne želi hajr. Elem, ne sad ne duljim oko ovoga, suština ovog prvog osnova o kojem govori, prvog načela o kojem govori Muhammed ibn Lehab u ovoj kratkoj knjizi, je u tome da u stvari pojasni, kaže, znači, sjećam se da je bilo, znači, marifetullahi, da poznavanje Allaha Dželešanu sa argumentima. Šta znači poznavanje Allaha Dželešanu? Znači da znamo ko je Allaha Dželešanu, kakve imamo mi obaveze prema njemu i što nas je stvorio, što je ovdje ukratko pojašnjeno u ovim, odnosno, na kraju su spomenuti vrste ibadeta koji ako čovjek učini, jel, ispoljava nekom mimo Allaha Dželešanu, da time čini širk. Sada nam dolazi znači ova druge dvije oblasti, osnove, temelja, a to je drugi temelj je, kako navodi sam autor, kaže marifet od din ili islami vedile, poznavanje vjere islama sa argumentima. Neko će reći, pa jel, da mi muslimani, jel došli sad na to da mi trebamo učiti jel, ovaj, šta je islam, jel? Nažalost, to je zaista žalosna činjenica da mnogi muslimani, većina muslimana, zaista treba sjest i da izuči sam on šta je islam. A recimo ovdje autori ove knjige je na vrlo lijep način, konkretan, jezgrovit. Inače, Muhammed ibn Lehab imao je tu dobru karakteristiku da o svemu što je pisao i govorio da je znao jezgrovito i kratko pričati i govoriti i pisati. Znači nešto što je karakteristika hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u titu džavamil kelme data mi je sposobnost da sa malo riječi kažem puno stvari. E tako i ovaj autor tri načela i našim drugim knjigama, Muhammed ibn Lehab, znači imao tu sposobnost. Vidjet ćete, inšallah, kad budete izučavali učili knjigu Kitabu Teuhid, znači koja je u suštini, to su samo ajeti hadisi, koja ima tih nekih 60 poglavlja koji govori o najbitnijim stvarima o kufru i širku i tako dalje, ali znači, ali jako je zgrovito i koncentrisano, suština je najbitnije stvari. E tako i ovo ovdje. Pa ćemo ovdje samo znači, iščitati ovo kada on govori jel, o ovom temelju, znači poznavanje vjere islama sa dokazima, kaže on dalje, kaže šta je islam, ko ovo kaže, ovo je isti islamu billahi bitevhid. Kaže, to je predavanje, islam je u stvari predanost i predavanje Allahu Želešanuhu sa tevhidom. Nije tevhidom, nego tevhidom. Kaže, va im qiyadu lehu bita'ati. I pokornost njemu, poslušnost njemu sa ta'atu. A ta u stvari jest znači, nedvojbena, nedvosmislena pokornost u onome što je došlo od Allaha Dželešanuhu, od njegove vjere. Znači, nema filozofiranja u vjeri. Najveći je problem kada mi počnemo filozofirati. Dođe određeni propis, i, jasan nam je kodan, jasni su nam dokaz oko njega, a onda, a to je šetanski pristup čovjeka, onda on napravi filozofiju oko toga. Pa je li to bitno? Nije to bitno. Je li to sad mudro ovo doba ili nije mudro? Je li se to slaže s ovim drugim koji baš ne rade tako, jel? Ili se ne slaže? I onda postanemo islam filozofija. A kad postane islam filozofija, onda on u praksi i ne živi pravi islam. Nego me sve nešto, jel, što kaže, mora biti bitnije, mora biti ne, može i jest tako, može nije tako. Ima tu, kaže, širine, jel, islam je jako širok, kaže, ovi havi, on sve kad nešto ne može, para i da, a islam je širok, jel, imamo razne islame, imamo malezijski, saudijski, imamo naš bosanski kruška šljiva, imamo tamo da, imamo sve. Sve to islam, sve to širina i u tom ima širina. Kod njih može biti nešto haram, a kod nas to halal. Zavisi kako gledaš na stvari. A šta je ovo? Samo filozofiranje, samo pametovanje. A kada se vratimo na jasne argumente Kur'ana i Suneta, znači, što kaže, razbije se sve te gluposti što se pričaju i postaje stvar jasna kod dan. Međutim, jel, ovaj, obično čovjek nema sposobnost tako nešto da uradi, zato što ga opsjeda, onaj koga opsjeda, zato što živi u takvim okolnostima i sredini, jel, da nažalost sam sebe optereti sa stvarima i postanemo vjera čista filozofija u mnogim stvarima. Jel. U mnogim stvarima. Od jednostavne stvari napravi komplikovane, od komplikovane želi da napravi jednostavno, a ne može, i pobrka stvari.
I nažalost toga imamo u stvarnosti. Kaže dalje autor knjige, kaže, objašnjavajući šta je islam, znači nakon što kaže da predate stavidu, kaže pokornost Allahu Dželešanu, kaže berate mene širke u ehli, odricanje širka i mušrika, i kaže islam ima tri meratiba, ova se late meratib, ima tri stepena, koji su stepen, kaže islam, iman i ihsan, koji je islam, iman i ihsan, kao što je došlo u poznatom hadisu Džibrila, tako se zove taj hadis o Džibrilu. I kaže wa kullu martabati laha arkan, svaki ovaj stepen islama, imana, ihsana ima svoje neke temelje, neke osnove na kojima je zasnovan, i onda je krenuo da spominje te, ali sve su ovo stvari vraćaju da je poznati onaj hadis koji smo mi vjerojatno često puta slušali, koji nam možda u prvom momentu izgleda onako, jel, ovi su više ovaj suhoparan hadis, i su više onako, jel, nevrijedan pažnje da na njemu posvijetimo toliko stvari, ali u osnovi odmah griješimo, jel. Pazi, hadis o Džibrilu, kada dolazi Džibril u liku čovjeka, kako došlo na početku hadisa, znači, sa jako, jel, crnom kosom i jako bijelom odjećom, i kada dolazi pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sjeda mu na koljena i približio svoja koljena, prislonio uz njegova i pita ga, znači, ove tri stvari, šta je islam, šta je iman i šta je ihsan, i o znacima predznačenja. Taj hadis, i on nije slučajno naveden u onih 40 hadisa, nevevijih hadisa, iako kaže 40 nevevijih hadisa, u stvari ima 42 hadisa, tako. Ali tako je ovaj, rad lakše izgovaranje. Nije slučajno naveden taj hadis među prvim hadisima. Da je to u stvari osnovni, taj islam izgrađen malte na tom hadisu. Ko razumije taj hadis, u stvari mi ono što učimo u Mektejima, imam se islamske šarte, to su stvari zasnovane na tom hadisu. Ihsan također, znači zasnovane na tom hadisu. I u stvari, ovo sad što ovdje navodi autor, sve se vraća na taj hadis, a mnoštva ajeta hadisa, drugi ukazuju na sve te stvari koje spomenute u tom hadisu. Helim Nese, ono što nas vodi interes, znači autor ovdje navodi, znači kaže da je pet islama, znači sad govori o ruknovima islama. Znači to su oni poznati pet ruknova islama, šehadet en la ilaha illallah wa anna muhammed rasulullah, o ikame, znači poznata dva šehadeta, ikame salat, klanja, znači ikame salat, znači ne klanja namaza, nego kako ono kod nas voli prevoditi, održavanje namaza, tako. Šta je održavanje namaza? Znači, nije klanjanje bilo kakvog namaza, nego namaz onako kako je treba klanjati, onako kako je prenešen, skrušeno, ponizno, da ima fajdu kod tebe, da budiš drugačiji poslije namaza nego što si bio prije njega, helem ne se. Kaže dalje, jel, i ta uzdavanje zekata, post mjeseca Ramazana i obavljanje hađa, onom koji je mogućnosti da obavi hađ. Znači, to su poznati pet ruknova islama. Ono što je bitno za nas znamo, znači ne može čovjek biti musliman, a da nema prvi rukn, oko toga nema razilaženja među učenjacima, znači to je po iđma učenjaka. S tim da ovdje odmah naglasimo, ljudi koji se rađa kao što smo mi, koji se rodi od roditelja muslimana, jel on treba šehadet izgovoriti da biti musliman? Rodili se mi, otac i mati, muslimani. Mi se rodimo i ono kako saznajemo šta oko sebe, jel, što ove planine, što mi, što škola, što gore dole. Da li smo tad u tom dobu kada saznajemo okolnosti oko sebe, život oko sebe, da li smo dužni izgovoriti šehadet da bili muslimani ili nismo dužni? Nismo da puno jasno. A jesmo, znači nekad postali? Nismo uopće. Rođeni smo kao muslimani. Svakako naša ono mama ono dok nas bilo beško ona lajla hilala lajla ono tu fina su glav. Izgovorimo mi to odmah Lena. Ali šta je ovdje bitna stvar? Znači ovo kada govorimo da je rukn šehadeta, ova dva šehadeta, to je ono ko prima islam, koji je znači rodio se, odrastao kao nemuslima, kao kjafer, kao lah. Odrastao i hoće primiti islam, znači onda on znači bez izgovaranja šehadeta on ne može biti musliman. A mi koji se rodimo od roditelja muslimana, i ne samo to, osoba koja se rodi od jednog roditelja koji je musliman, bilo muško ili žensko, većina učenjaka je na stavu da je ta osoba, čak neki spominju i džma učenjaka, da ta osoba se rađa u islamu i da se smatra i uzima kao musliman. Ako jedno roditelja musliman, što kaže za to, kad islam jalu vala i vala li, islam se uzdiže, ne uzdiže se iznad islama. Znači, on je znači, rođen jedan roditelj kao musliman, automatski se pripisuje islamu i muslimanima. Bio kao nađeno dijete, izgubljeno dijete ili odraslo sa tim roditeljima.
Ono što je bitno da znamo, znači ovdje kada govorimo o temeljima, znači to se uglavnom, znači ovi temelji se ne odnose na nas, ovaj prvi šart šehadet, ali se odnose ovi ostali ruknovi, jer šehadet svakako mi izgovaramo u toku učenja, u toku mekteba, u toku klanjanja namaza, svakako imamo šehadet, jer u toku klanjanja jednog namaza ima, učimo šehadet, ali ovdje je jedna vrlo bitna stvar da naglasimo, a to je da da je znači, većina učenjaka na tom stavu, ispravan je to stav, da ostavljanje, znači, prva bitna stvar, znači onaj ko negira bilo koji od ovih ruknova islama, negira ih. Znači kaže nije to važiv, nisu to ruknovi islama. On je automatski kafir po iđma učenjaka. To što znači u svim fiskih knjigama. Onaj ko negira da je namaz važiv, ne mora reći rukn, da je važiv, da je post važiv, da je zekat važiv, da je hađ važiv, ili fars kod hanefija. Ko to negira, pa makar obavljao hađ, pa makar klanio, makar što kaže na ustaju s košici, on je kafir. Složi se na tome, ko negira od jedno od ovih pet stvari, da su vađibi, farzovi ili ruknovi islama, on je kafir. Oko toga nema razilaženja. Razilaženje oko toga, onako priznaje da su to sve vađibi, ali u praksi ne radi neke od ovih stvari. Što se tiče ovog prvog, znači rekli smo, onako se rodi u islamu, nema potrebe da tražimo negdje izgovoriš hadet. Druga stvar, oko namaza je veliko poznato razilaženje, onaj ko ne klanja, ostavljač namaza, je li musliman ili nije musliman? O tome smo jel čuli i pitali i slušali milion puta i opet ćemo se vratiti i pitati. Ostaće taj razilaženje do sudnjeg dana, jel? Kada sunce izađe, odakle? Sa zapada, sa istoka. Sa zapada. Ostaće ovo razilaženje. Ostaće ono da su jedan mezheb bio na ovom stavu, da su tri mezheba bili na ovom stavu, da je Ebu Hanife rekao, znači za ono ko ostavlja namaz, kod stav Ebu Hanife i učenjaka, većine učenjaka nefijskog mezheba, da on, znači ostavljanje namaza, kažemo ostavljanje namaza, znači nekada nikako. Tvrdi za sebe musliman i kaže da je namaz vađib, znači Ebu Hanife, znači tim nije izašao iz islama, s tim da se ne ubija, nego se zatvara u zatvor sve dok šta? Dok proklanja ili dok nestru ne umre u tom zatvoru. Dok kod Malika i Šafije također nije onaj ko ostavlja namaz. Ostavi namaz, neće da klanja. Potvrđuje da je to vađib, potvrđuje da je vađib namaz. Međutim, ne klanja ga. Znači Šafiji i Maliku, znači on tim dijelom ne izlazi iz islama, s tim da mu se naredi da klanja. Ima unutar mezheba razilaženje, da li se dade sljedeći prvi namaz ako ga klanja ili ne klanja, ili tri dana mu se dade fore da proklanja, ako ne klanja, ubija se. Ubija se i po Maliku i po Šafiji, imaju dokaz za to, hadisi. Dok Imam Ahmed smatra da onaj koji, znači, potvrđuje da namaz važib, neće da ga klanje, tvrdi za sebe muslima, neće da ga klanja, da je to djelo kufra, time izlazi iz islama. I da se ubija se kao kjafir. Dok se kod Malika Šafije ubija šerijatskom kaznom, ali se ukopava muslimansko mezari grub. Kod Šafije i Malika se znači ubija kao musliman, jer mu je to šerijatska kazna na dunjalku. Kod imama Ahmeda se ubija kao kjafir i ne ukopava se u muslimansko mezari. To je neko jedno osnovno razilaženje kod imama četiri mezeba po pitanju ovog. I ovo je krupna mesela, nije na cilju, ono govorimo, ali ostali ruknovi, post, zekat i hađ, većina učenjaka ovog umeta je na tome da onaj ko ne izvršava ništa od ove tri stvari, a ima recimo namaza, hvala Bog šahadet, o njima ne govorimo, znači da on sa ovim stvarima, ako tvrdi da su vađib, smatra da su vađib, ne izlazi iz islama. To je vrlo bitna stvar da razumijemo. Znači ovdje je ono suštinski što je sporno kod muslimana je namaz u stvari. I oko namaza se najviša bitka bije. I zato je on krupna stvar. I zato je najbitnija stvar kada nekoga davetimo, pozivamo islam, šta da mu govorimo? Da ne puši cigare, tako. Ne, braćo, da počne klanjati. Najbitnija stvar čovjeka navedeš na klanjanje. Naravno, nakon razumijenja tevhida i širka i ono, objasniš te stvari. Jel? I čim povjeruje Allahu dželešanu, kaže da vjeruje, da je on najbolji, naravno, ne odmah najbolji u svojoj duži, najbolji musliman, ali nema namaza, znači navez ga da klanja namaz, time si već odmah si, što skada 90% stvari ti odradi po njemu. Onaj ko klanja namaz, odmah možeš lako priđe, ostavi ovo, da ostavi harame, da radi druge važbe, jer kako će klanjati, da ne radi ovo, da radi ono i tako. Znači namaz je ključna stvar i nije slučajno da se mnoge stvari vrte oko namaza kod onih koji su rođeni kao muslimani. Znači govorimo oni koji su rođeni kao muslimani.
Autor jel, knjige ovdje sad dalje navodi, navodi jednu najbitniju stvar, a to je stvar tumači sa šta je šehadet. Šta je to šehadet? La ilaha ilala. I dolazi ono najbitniju stvar koju mi kao musliman treba znati, šta znači la ilaha ilala. I nažalost, jer zbog vremena, ja ću biti prisiljen da ovdje prekinem i da završim ovo predavanje sa ovim. A, i da, da znači privedem kraju subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad.